Preispitivanje društvene stvarnosti zadatak je novih generacija, mladih ljudi, entuzijastičnih, sklonih kritici. Osim usmjerenosti ka boljoj, humanijoj budućnosti, neophodno je i oruđe u obliku bogatog kulturnog kapitala i kvalitetnog obrazovanja. Fakultet političkih nauka Univerziteta u Banjoj Luci ima zadatak da vam to pruži. Fakultet političkih nauka je smješten u kampus Univerziteta u Banjoj Luci, u zdanje koje pruža najbolje uslove potrebne studentu 21. vijeka. Računarska sala sa 40 računara, pokrivenost Wi-Fi mrežom, ugodna, prostrana čitaonica. Fakultetska biblioteka i društveni prostor su tu da našim studentima upotpune i obogate proces sticanja znanja, omoguće slobodne i otvorene diskusije ili samostalno izučavanje ličnih oblasti interesovanja. Naši stručni nastavni kadrovi, potvrđenih referenci, daće sve od sebe da vam prenesu znanja na nekom od 4 studijska programa prvog ciklusa studija. Politikologija, sociologija, novinarstvo i komunikologija, socijalni rad, kao i na nekom od 6 smjerova drugog ciklusa. Za buduće studente pružamo kvalitetno polazište u izgradnji njihovih karijera. Osim organizovanja pripremne nastave za prijemni ispit, zainteresovanim kandidatima je dostupan informator sa podacima vezanim za upis na Fakultet političkih nauka, kao i testovima za prijemni ispit iz prethodnih godina. Ukoliko vas zanima izučavanje društvenih nauka u perspektivi 21. vijeka, Fakultet političkih nauka Banja Luka je vaše odredište.